Vodostaj rijeka u Banja Lučkoj regiji su redovni za ovo doba godine, zvanični su podaci. Gradska civilna zaštita i grad Banja Luka izdali su međutim upozorenje građanima, naročito onima koji žive kraj rijeka, da budu u pripravnosti. Još juče je gradonačelnik dao nalog civilnoj zaštiti i komunalnim preduzećima da budu u pripravnosti, da se vrše stalne kontrole kanalizacije svih ostalih vodotokova, prije svega bujičnih potoka. Odsjek za civilnu zaštitu izdao jedno upozorenje i pozvao na oprez sve stanovnike koji žive u blizini vodotokova da i oni sami, znači, preduzmu sve potrebne mjere na zaštiti svoje sopstvene imovine, prije svega svoje lične bezbjednosti. Kiša će padati i naredna dva dana, prognoze su Hidrometeorološkog zavoda. Za dane vikenda kiša prestaje, naime u subotu bit će malo svježije i suvo vrijeme, u prvom dijelu dana promjenjivo, ujutru sa maglom, a popodne pretežno sunčano uz malu umjerenu oblačnost. Kiša koja pada u Banja Luci već je napravila probleme u pojedinim naseljima, ne zbog visokog vodostaja rijeka, već podzemnih voda i kanalizacije. U naselju Lazarevo svježa su sjećanja na prošlogodišnju poplavu i svaka jača kiša donosi strah. Dio Dunavske ulice je pod vodom, mještani kažu voda preplavi ulicu kad je jača kiša, a niko ne reaguje. Prošle godine kuće su bile u vodi. Prošle godine je bio haos, znači bio haos. Kad sam sve izgubila iz kuće, onda ne znam što da vam kažem. U šok sam još uvijek. Znači, u kući još ima vlage, možda ima svega, još kad naiđe kamion, auto, nije bitno šta, zapusnije, to sve ode u dvorište. Ne znam šta da vam kažem. Upozorenja na visok nivo padavina i moguć porast bujičnih potoka poslali su i iz Ministarstva poljoprivrede. Ministarstvo je pozvalo Vode Srpske i sve nadležne institucije da preduzmu aktivnosti u cilju sprečavanja posljedica povećanih padavina.